Najveća bosansko-hercegovačka farmaceutska kompanija Bosna Lijek ove godine slavi 65 godina uspješnog rada. Od skromnog proizvođača lijekova koji je davne 1951. godine počeo svoju djelatnost, Bosna Lijek je danas prepoznatljiv brend u 13 zemalja širom svijeta. Uporedo s rastom prodaje, ova uspješna BH kompanija je u protekle dvije godine značajno proširila i svoj proizvodni asortiman. Povodom 65. rođendana u Sarajevskoj vijećnici, sinoć je organizirano i prigodno druženje. Kao društveno odgovorna kompanija Bosna Lijek svoje poslovne uspjehe dijeli sa širom društvenom zajednicom, te u skladu sa svojom misijom unapređenja kvaliteta života pruža podršku kvalitetnim i vrijednim projektima. Tako je u posljednje dvije godine intenzivnija saradnja s Medicinskim fakultetom u Sarajevu. Kada smo razvili projekte i programe kontinuirane edukacije, gdje je Bosna Lijek prepoznao Medicinski fakultet kao partnera, kao visokoškolsku ustanovu u kojoj ljekari započnu, stiču svoje znanje u samom dodiplomskom studiju, a onda nastavljaju da se educiraju. Kompanija Bosna Lijek prati Medicinski fakultet i u aktivnostima studenata i ljekara, a korist od saradnje je obostrana. Tako da već drugu godinu glavni su sponzori najvećeg kongresa studentskog u Evropi, jer je kongres koji organizuju naši studenti najveći u Evropi već drugu godinu zaredom, sa učešćem velikog broja zemalja. Posljednjih nekoliko godina Bosna Lijek bilježi sve bolje i uspješnije prodajne rezultate kako na domaćem, tako i na izvoznim tržištima. U 2015. godini Bosna Lijek je zabilježio više od 122 miliona maraka prihoda od prodaje. Također, kontinuirano se bilježi i pozitivan trend i na izvoznim tržištima.